Kršćanska kriza kao i približavanje Rima i Beograda nakon 1968. godine duboko su uticali na zbližavanje komunističkih partija dvije države, ocjenjuje direktor Istorijskog instituta Radenko Šćekić. Globalne okolnosti i procesi nisu bili jedini faktori koji su definisali ovu saradnju, već i sami nacionalni konteksti Jugoslavije i Italije. Odnosno, različito unutrašnje uređenje dvije države, jer su obje komunističke partije bile duboko ukorijenjene u svojim lokalnim realnostima. Knjiga je pisana sa ideološke distance, po klasičnoj istorijskoj metodi, ocjenio je profesor Miodrag Lekić. Jedan ugao je odnos Komunističke partije Jugoslavije, Saveza komunista i Komunističke partije Italije, to je veći dio knjige, ali dodiruje i kontekst širi, dakle komunizma, odnosno komunističkih partija na zapadu, prije svega Francuske i Španije, sve do onog momenta koji je bio ovako jedan boom, takozvani evrokomunizam koji je ovako bio lansiran. Autor knjige Bogdan Živković, kako kaže, trudio se da metodološki i objektivno pristupi važnom istorijskom periodu. Ova knjiga je knjiga o odnosima dvije partije koje su najviše, nekako najsnažniji predstavnici bili te ideje da je moguće da se reformiše komunizam. One u tome nisu uspjele, ali oni su bili najprominentniji akteri koji su pokušali zaista da ponude neku novu vrstu komunizma koji ne bi bio kao sovjetski model, koji se tada već troši. Živković je poručio da je njegova prva knjiga početak doprinosa tumačenju važnih istorijskih perioda ovih prostora.